Zdravo, danas radimo oduzimanje dvocifrenog od trocifrenog broja. Imamo primer 256 minus 43. Prvo oduzimamo jedinice 6 minus 3, pa desetice 5 minus 4, i stotinu prepisujemo. U ovom primjeru, znači 6 minus 3, 3, 5 minus 4, 1 i 2 prepisujemo. 213. Sljedeći primjer, 493 minus 12. Jedinice, 3 minus 2, 1. Desetice, 9 minus 1, 8. I 4 prepisujemo. 481. Sljedeći primjer, 116 minus 13. 6 minus 3, 3. 1 minus 1. 0 i stotinu prepisujemo. 103. 658 minus 24. Oduzimamo jedinice. 8 minus 4, 4. 5 minus 2, 3. I 6 prepisujemo. 634. Sljedeći primjer. 337 minus 24. 7 minus 4, 3. 3 minus 2, 1. I 3 prepisujemo. 313. 182 minus 71. 2 minus 1, 1, 8 minus 7, 1 i 1 prepisujemo. 111. 748 minus 35. 8 minus 5, 3. 4 minus 3, 1 i 7 prepisujemo. 713. Sljedeći primjer, 124 minus 14. 4 minus 4, 0. 2 minus 1, 1. I 1 prepisujemo, 110. 976 minus 63. 6 minus 3, 3. 7 minus 6, 1. I 9 stotina prepisujem. 913. Sljedeći primjer. 883 minus 52. 3 minus 2, 1. 8 minus 5, 3. I 8 stotina prepisujemo. 831. 243 minus 31. 3 minus 1, 2. 4 minus 3, 1. I 2 stotine prepisujemo. 212. Sljedeći primjer, 661 minus 50. 1 minus 0, 1. 6 minus 5, 1. I 6 prepisujemo. 611. 964 minus 63. 4 minus 3, 1.
6, minus 6, 0 i 900 prepisujem. 901. Imamo primjer 543 minus 21. Prvo oduzimamo jedinice. U ovom primjeru 3 minus 1. Pa desetice 4 minus 2 i stotinu prepisujemo. U ovom slučaju 5. 3 minus 1, 2. 4 minus 2, 2. I 5 prepisujemo. 522. Imamo primjer 163 minus 52. Jedinice 3 minus 2, 1. 6 minus 5, 1 i 1 prepisujemo. 111. Sljedeći primjer 289 minus 67. 9 minus 7, 2. 8 minus 6, 2 i 2 stotine prepisujemo. 222. 623 minus 13. 3 minus 3, 0. 2 minus 1, 1. I 6 prepisujemo. 610. 581 minus 71. 1 minus 1, 0. 8 minus 7, 1. I 5 stotina prepisujem. 510. Imamo primjer 333 minus 21. 3 minus 1, 2. 3 minus 2, 1. I 3 stotine prepisujemo. 312. 782 minus 71. 2 minus 1, 1. 8 minus 7, 1. I 700 prepisujem. 711. 441 minus 31. 1 minus 1, 0. 4 minus 3, 1. I 4 prepisujemo. 410. 541 minus 30. 1 minus 0, 1. 4 minus 3, 1. I 5 prepisujemo. 511. 673 minus 42. 3 minus 2, 1. 7 minus 4, 3. I 6 prepisujemo. 631. Sljedeći primjer. 193 minus 52. 3 minus 2, 1. 9 minus 5, 4 i 1 prepisujemo. 141. 287 minus 42. 7 minus 2, 5. 8 minus 4, 4 i 2 stotine prepisujemo. 245. 893 minus 51. 3 minus 1, 2. 9 minus 5, 4.
i 8 prepisujemo. 842. Primer, 543 minus 43. 3 minus 3, 0. 4 minus 4, 0. I 5 prepisujemo. 500. 131 minus 21. 1 minus 1, 0. 3 minus 2, 1. I 1 prepisujemo. 110. Ako vam se dopao moj video, stavite like i zapratite moj kanal. Vidimo se u narednom klipu. Pozdrav!